Zvijezda 09 izbacila je Rudar Prijedor iz Kupa Bosne i Hercegovine. U regularnom dijelu meča osmine finala, koji je odigran u Prijedoru, nije bilo golova. Pristupilo se izvođenju 11 teraca u kojem je ekipa Etnosela Stanišić imala više sreće. Budući da su 4 puta zatresli mrežu Rudara, domaća ekipa pogodila je samo 3 puta. Bunić, čuvar mreže Zvijezde 09, odbranio je 2 penala. Plasman u četvrtfinale je veliki uspjeh, naročito jer je od 17 igrača Zvijezde 09 bilo 14 mlađih od 21 godine, ocjena je trenera Mladena Obrenovića. Međutim, momci su dali svoj maksimum, ovim putem želim da im i čestitam na plasmanu. Međutim, mi se okrećemo narodnom protivnika, to je borac Koraska Dubica, što nam je ovom prioriteta. Rudar Prijedor je jedna dobra ekipa, vođena od jednog strašno dobrog trenera s kim se imao saradnju, s kim se imao, što kažem ja, na sreću moju, jednog dobrog trenera, gdje smo stvarno iz Zvijezde 09 dobro radili. Ja se nadam da će on od Rudar Prijedora stvoriti ekipu. Šef stručnog štaba Rudar Prijedora Boris Savić čestitao je Zvijezdi 09 i poželio sreću u narednoj fazi takmičenja. Što se tiče utakmice, Savić smatra da je bilo nekoliko izglednih situacija koje su morale da se riješe na drugi način. Mi smo, računajući subotu, izašli bez 4-5 igrača koji su počeli utakmicu u Podrinju, međutim, očigledno nismo uspjeli danas. Ono što je sigurno jedna stvar koja mene jako iritira je stanje terena, koji jednostavno ne dozvoljava da se igra malo drugačiji fudbal, i to te tera na neku, ajde da kažem, da se čovjek prilagođava, a kad se prilagođava onda se prepušten nekim stvarima i faktoru sreće. On je napomenuo da je očigledno da nešto ne funkcioniše i kad je u pitanju izvođenje 11 teraca. Ono što je sigurno meni neverovatno, ovo je, mi smo ispali od Leotara u kupu na penale, ispali smo i danas na penale, promašili smo penal protiv Drine, promašili smo penal protiv Sportima, 11 penala, mi smo postigli 5 pogodaka. To nema više veze sa srećom, to je čist kvalitet. Kvalitet je uzeti loptu, dati gol, tako da sad sam isto to rekao igračima. Savić je rekao da se okreću šampionatu Srpske i subotnjoj utakmici sa Kozarom, za koju kaže da je kvalitetna ekipa, tako da će to biti težak meč.